Zvečan pobratimska opština Stare Pazove obeležila je Petrovdan kao dan opštine. Predsednik Radinović bio je gost Svečane akademije, na koji su organizatori ujedno i domaćini podsjetili da se bitni projekti kao Sunčana dolina i regionalni vodovod finansiraju upravo uz podršku srpske vlade, te da je opština Zvečan sada veliko gradilište. Svi ovi projekti su važni ne samo za opštinu Zvečan, već i za celokupni srpski narod na Kosovu i Metohiji. Vlada Republike Srbije finansiranjem ovih projekata pokazuje i dokazuje da je Kosovo i Metohija njen sastavni i neotuđivi deo teritorije. Najavljeni su i projekti koji su tek u planu, a sve u cilju boljeg života Srba na Kosmetu. Već u toku sledeće nedelje raspisujemo i konkurs za dodelu 50 stambenih jedinica za socijalne kategorije stanovništva, mlade bračne parove, kadrove, raseljena lica i povratnike i samohrane majke. Sve ovo nije dovoljno ukoliko ne rešimo gorući problem u opštini Zvečan. To se sigurno odnosi na zapošljavanje mladih ljudi. Predsednik Radinović kao predsednik pobratimske opštine uručio je pomoć u vidu novca za porodicu Đurić iz Zvečana, zatim dva đaka generacije ove opštine, paket pomoći za više od 100 socijalno ugroženih porodica, ali i pomoć hramu Svetog Georgija te lopte za košarkaški i odbojkaški klub ove opštine. Sve ovo što mi činimo iz Republike Srbije za vas ovde na Kosovu i Metohiji je skromno, ali ipak mislim da je značajnije od svega ono da se setimo i da je ovo dokaz da razmišljamo o vama. Svake godine, u buduće, nadam se, dugo godina, dolazit ćemo i naravno uvek poneti nešto da ostavi traga na ovo naše bratstvo, a nadam se da će trajati dok smo mi žive i posle toga. 12. jul, kada Zvečani obeležavaju Dan opštine, ujedno i godišnjica bratimljenja opštine Stara Pazova i Zvečana, koje je ozvaničeno potpisivanjem povelje pre tačno godinu dana. Opština Stara Pazova i ranije godine imala je sluha za donacije Kosovu, te je pomogla izgradnji crkvenog hrama u naselju Kamenica u opštini Leposavić.